Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević, a ovo su najvažnije vesti. Stiže pomoć iz Evropske unije za poljoprivredne proizvođače naše opštine. Održan redovni sastanak direktora ustanova u gradu sa predsjednikom opštine Trstenik. Savet mesne zajednice Trstenik na redovnoj sednici doneo niz važnih odluka. Kod manastira Ljubosinja održan tradicionalni sabor. Na Omladinskom trgu u toku je projekat Bioskop na otvorenom. Rukometaši prve petoletke započeli pripreme za prvu ligu. I sutra sunčano i toplo sa temperaturom do 32 stepena. Danas je održan sastanak predstavnika lokalne samouprave, odseka za poljoprivredu, predstavnika mesnih zajednica i organizacije za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija. Tema ovog sastanka bila je realizacija programa pomoć Evropske unije za poplavljena područja u Srbiji. Kroz program pomoći Evropske unije za poplavljena područja u Srbiji, Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija u partnerstvu sa Kancelarijom za pomoć i obnovu poplavljenih područja, Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine i jedinicama lokalne samouprave, sprovodi aktivnosti usmerene na pružanje pomoći oštećenim poljoprivrednim gazdinstvima. Za ovaj projekat izdvojeno je 8 miliona evra i sprovodi se u 24 opštine u Srbiji, među kojima je i opština Trstenik. Tim povodom u opštini Trstenik održan je sastanak na kome su utvrđene smernice i način na koji će se sprovoditi ovaj program. Mi smo napravili 23 različita paketa poljoprivrednih proizvoda. Tu govorimo o sadnicama, semenskom materijalu, đubrivu, plastenicima, životinjama, koje potencijalni korisnici sami mogu da izaberu, sami biraju prioritete u odnosu prema, naravno, prema pravilima programa. Nakon toga, nakon što budemo imali konačne liste, vidjet ćemo koliko će njih biti izabrano i šta će od izabranog moći da dobiju. Da li postoje određeni uslovi? Koje domaćinstva mogu da konkurišu, eto, da popune prijavu i da dobiju ovu pomoć? Program je pre svega namenjen malim poljoprivrednim gazdinstvima koja su pretrpela štetu u poplavama. Znači, ovdje ne govorimo o velikim farmama ili kompanijama, pre svega, znači, o malim domaćinstvima, bilo da su registrovana ili neregistrovana, uslov je da su pretrpela štetu od poplava i da imaju aktivnu poljoprivrednu delatnost. Šta će ova pomoć značiti za poljoprivrednike? Svaka pomoć za poljoprivrednike će biti dobrodošla, jer i sami znate koliko je naše područje poplavljeno i koliko im znači svaka pomoć. Koji je vaš dalji posao? Evo, danas ste bili na ovom sastanku. Kakve su dalje vaše obaveze? Pa ja ću sada aktiviram poljoprivrednike mesne zajednice u čijoj mesnoj kancelariji ja radim i ovu priliku koristim da ih zamolim, da im se obratim. Dragi moji Bogdanjci, dođite što pre u mesnu kancelariju da dobijete sva uputstva, da dobijete obrasce i da vam pomognem u popunjavanju, jer u roku od najmanje 4 dana mi to mora da završimo. Svi nosioci poljoprivrednih gazdinstava oštećenih u majskim poplavama sa područja naše opštine, da bi postali potencijalni korisnici ovog projekta, treba da popune prijavni formular koji mogu preuzeti u kancelariji svoje mesne zajednice svakog radnog dana od 8 do 14 časova. Prijave se primaju od 20. avgusta do 1. septembra, a prve isporuke pomoći očekuju se već početkom oktobra meseca. Direktori javnih preduzeća upoznali su predsjednika opštine Trstenik Miroslava Aleksića o aktuelnim dešavanjima u svojim preduzećima na zajedničkom sastanku koji se održavaju svakog utorka. Predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić, kao i svakog drugog utorka, održao radni sastanak sa direktorima ustanova u gradu. Inače, ovi sastanci sa direktorima svih preduzeća redovno se održavaju svake nedelje, a za cilj imaju iznošenje aktualnih dešavanja u preduzećima i ustanovama. O radu u letnjim mesecima i pripremi predškolske ustanove Biseri za novu školsku godinu, predsjednika je detaljno upoznala direktorka Vesna Veljović, koja je istakla da je ova ustanova tokom leta radila smanjenim kapacitetom, a da će broj dece u narednoj biti na identičnom nivou kao i prošle godine. S
svi objekti rade u gradu, i biseri 1, 2 i 3, sa smanjenim brojem dece, ali u svakoj grupi je po jedna vaspitačica iz grupe, da deca bi lakše prebrodila, pošto su došli drugi vaspitači sa terena, zbog organizacije korišćenja godišnjih odmora. Smanjen je broj dece, ali sad polako se, evo kako bliže se avgust i polovina je prošla, povećava se i broj. Spiskovi dece što se roditelji najviše interesuju izaći će u ponedeljak, zato što bez obzira što se završi rok upisa 15. juna, još uvijek primamo prijave i meni je drago, grupe su ostale iste broj, ali se deca povećavaju sa upisom. Kakva je situacija sa područjem odeljenjima? Područje odeljenja će od ponedeljka da počnu sa pripreme, da se pripreme prostorije. Za sada su sve grupe, kao što su i bili prošle godine, radit će sve grupe, imamo dovoljno dece za te grupe i pripremne i mešovite grupe. Što se tiče objekata i samih kapaciteta, da li će u novoj školske godini oni biti potpuno spremni da prime ponovo mališane? Svi radimo na tome da spremno dočekamo kao i svake godine početak školske godine. U svojim oblastima rada izlaganja su imali direktori Centra za socijalni rad, Narodnog univerziteta, turističke organizacije, Narodne biblioteke Jefimija i predstavnik Doma zdravlja dr. Sava Stanojević. Po svemu sudeći, ovakvi redovni sastanci direktora javnih preduzeća i ustanova sa predsjednikom opštine imaju veliki značaj za efikasno, ažurno i uspješno ostvarivanje zaplaniranih programskih zadataka i nekih novonastalih situacija. A na redovnoj sednici Saveta mesne zajednice Trstenik razmatran je polugodišnji finansijski izveštaj sredstava mesnog samodoprinosa kao i brojnih zahtjevi upućeni članovima Saveta. Također stavljena je van snage odluka o pokretanju postupka javnih nabavki za isporuku i ugradnju hidroforskih pumpi u stambenim zgradama. Trećoj redovnoj sednici Saveta mesne zajednice Trstenik predsedavao je predsjednik Ivan Petrašinović, a prisustvovalo je 14 od 25 članova. Razmatrano je finansijsko poslovanje za prvih 6 mjeseci ove godine i zaključeno je da je priliv sredstava mesnog samodoprinosa jako loš, ali i pored toga mesna zajednica Trstenik nastoji da realizuje kapitalne projekte na gradskom području. Mi se svim naporima grčevito trudimo da održimo neki kontinuitet po onom programu kojim smo obećali u 2014. godini i ona sredstva koje ćemo opredeliti našim preduzećima, to jest javnim ustanovama u gradu. Evo, jedan od kapitalnih projekata je i taj projekat što se tiče kompletnog opremanja oftalmološkog kabineta u gradu. Samim tim mogu reći da će to da bude jedan od najsavremenijih kabineta u okolini, tako da će svi naši sugrađani moći izvršiti sve analize što se tiče očnog kabineta u Trsteniku i da sada ne moraju da odlaze u druge veće zdravstvene centre. Članovi Saveta mesne zajednice Trstenik, rešavajući mnogobrojne zahteve po predlogu izvršnog odbora, odobrili su finansijska sredstva preduzećima i ustanovama za realizaciju započetih aktivnosti, a po finansijskom planu za 2014. godinu. Niz zahteva je odbijeno ili upućeno na dalje razmatranje nadležnim institucijama. Ono što je po planu i programu za ovu 2014. godinu, sportskom centru su odobrena sredstva za sanaciju i puštanje bazena u radu prethodnom periodu, kao i za pokretanje nekih drugih novih projekata koji sportski centar ima u narednom periodu, kao i drugim preduzećima i pojedincima koji su se obratili za pomoć mesnoj zajednici. Na ovoj sednici stavljena je van snage odluka Saveta mesne zajednice Trstenik od 17. aprila o sprovođenju postupka javne nabavke za isporuku i ugradnju hidroforskih pumpi za vodu u stambenim zgradama. Skupština stanara će obezbediti pumpu za svoju zgradu, a ispred mesne zajednice Trstenik, koja će biti finansijer, član Saveta Marijan Todorović, učestvovaće u radu Skupštine stanara prilikom izbora najpovoljnije ponude. Članovi Saveta na ovoj sednici usvojili su zapisnik sa druge redovne i vanredne sednice održane telefonskim putem. Prelazimo na vesti iz zemlje. Za novog ministra privrede bit će predložen predsjednik Privredne komore Željko Sertić. Sednica parlamenta na kojoj će se predlog razmatrati i bit će zakazana najverovatnije za sljedeću nedjelju.
Premijer Aleksandar Vučić rekao je u Obrenovcu da obnova i izgradnja kuća oštećenih u majskim poplavama teče po planu. Ističe da je do sada izdato 2500 rešenja i da svakog dana na naplatu dolazi oko 200 projekata. MUP Srbije ovih dana preispituje izdavanje vozačkih dozvola, kontrolišu se obuke u autoškolama, a prvi rezultati pokazuju da se zakonske odredbe često zaobilaze. Vraćamo se lokalnim temama. Svake godine na pravoslavni praznik Preobraženje kod manastira Ljubostinja održava se sabor na kome se okuplja veliki broj posetilaca tokom čitavog dana, posebno u večernjim satima. I današnji sabor okupio je na manastirskom prostoru veliki broj učesnika. Po tradiciji 19. avgusta svake godine se u prostoru oko manastira Ljubostinje okuplja veliki broj ljudi iz okolnih mesta i proslavlja današnji praznik Preobraženje. Mnogi učesnici sabora su jutros prisustvovali prazničnoj liturgiji u manastirskoj crkvi i proveli dan u lepom manastirskom okruženju. Drugi su pak iskoristili priliku da kod uličnih prodavaca kupe igračke, garderobu, školski pribor ili da se zabave vožnjom na ringišpilu. Da li svake godine dolazite ovdje na sabor? Da, uglavnom sa suprugom i sa decom i unučićima, da. I kakav je provod? Evo, fantastično lepo, super. Lepo se provodimo, lepo se družimo, tu su nam drugari, tu mi je bratanica, supruga, šurak i tako. Da li ima neke razlike u odnosu na prethodne godine? Pa ima, mnogo manje ljudi bude sada, recimo, i vjerovatno je to odraz ili nemaštine ili tako nekih stvari koje ne može da se utiče na to. Više ljudi je bilo i bilo je tamo u porti i ručak i ovako ponesemo i tako, više ljudi. Nekad su uzeli naše bake i mame, tate, upregnu kola, pa stave dušeke, pa jastuke, pa spreme ručak, lepu korpe, kao mi sad, ali to je sad malo sasvim drukše. Pa porane, pa krave ovde ovako u breg stave da nahrane, da one pasu. Ode se vije kolo, 5-6 kola, harmonika svira, sve to uživo, nema ništa preko mikrofona. Svake godine dolazim ovde u manastir da upalim sveće, da se pomolim Bogu. Ovdje sam došao sa porodicom, sa suprugom, sinom i čerkom i svastikom. Iz Crnišave sam dolazio peške preko brda sa majkom i babom. I onda smo išli preko brda, to se zove Koznik, i do Trstenika, iz Trstenika pešaka do ovdje i onda jedemo. Obično smo jeli ovamo. Stavimo čaršavi, pasulj, meljan i sve ono. Što je nešto najlepše, riba i ovo. Tako. Danas toga više nema. Ja slabim. Ovo je mnogo slabo, ovo je, ne znam, narod, da li je besparica, šta je u pitanju, ja ne znam. Kako danas ide prodaja? Slabije. A šta vi ovdje sve nudite na vašoj tezgi? Pa, od suvenira, opančića za bebe i do opanaka sitan vez. I šta se najviše prodaje? Pa, oko broja 30, od 30 do 38. Jedno je sigurno, da se tradicija okupljanja naroda u Ljubostinji nastavlja, ali da ono svake godine sve manje liči na nekadašnje sabore koji su se ovdje održavali. Na Omladinskom trgu sinoć započela projekcija filmova u okviru projekta Bioskop na otvorenom, koji realizuje Udruženje građana Inicijativa mladih Trstenika u saradnji sa Narodnim univerzitetom. Ljubitelji filmova svih žanrova moći će da uživaju u brojnim ostvarenjima do petka 22. avgusta. Bioskop na otvorenom u okviru projekta Summer Cinema Zone 2014 održava se na Omladinskom trgu u Trsteniku u periodu od 18. do 22. avgusta. Tokom 4 augustovske večeri bit će prikazano 8 domaćih i stranih filmova za decu i odrasle. Organizator ovog projekta je Udruženje građana Inicijativa mladih Trstenika u saradnji sa Narodnim univerzitetom. Ideja je autentična i ima specifičan cilj. Želja nam je da se kroz neki vremenski period, ako bude sve uspešno organizovano i sve uspešno prođe ove godine,
da se ideja širi iz godine u godinu i da to poprima jedan širi, ne samo na lokalnom nivou, već na regionalnom nivou projekat da nastane i da jednog dana možda zaživi i takmičarski deo gde bi se takmičili mladi autori, mladi umetnici koji bi predstavljali svoje amaterske ostvarenja ili filmove. Prve dve večeri rezervisane su za projekciju animiranih filmova za decu, koji su već na samom početku izazvali veliku pažnju mališana. Od srede do petka na velikom platnu bit će prikazane projekcije filmova svih žanrova. Već od srede odrasli, to jest mladi, će moći da uživaju u domaćim filmovima. Prva projekcija je u 20 časova Falsifikator i nakon njega u 22 časa film Skidanje će zatvoriti sredu. Već nakon srede četvrtak je rezervisan za trilere akcije koje će biti emitovane takođe u 20 i u 22 časa, takođe dve projekcije. I za petak možda i najzanimljiviji filmovi, Oskarovci, u 20 časova film Filomena i u 22 Prizoners, gde ćemo spustiti zavese novogodišnji Summer Cinema Zone, gde očekujemo veliki broj posetilaca. Projekat Cinema Summer Zone 2014 finansira opština Trstenik. U okviru programa finansiran je program od javnog interesa koje realizuju udruženja i organizacije civilnog društva. Prvi put ovakav događaj se organizuje u Trsteniku i želja organizatora je da projekat dobije regionalni karakter i okupi publiku iz susednih gradova i opština regiona. Prelazimo na sport. Rukometaši prve petoletke započeli su pripreme za novu sezonu u kojoj će se takmičiti u prvoj ligi Zapad. Na prvom okupljanju pojavili su se svi igrači iz prošle sezone kao i dva nova lica koja će nastupati u narednom prvenstvu. Prošlo je više od jedne decenije otkako je prva petoletka na prvoligaškoj sceni odigrala poslednju rukometnu utakmicu u Trsteničkoj hali sportova. Sadašnja generacija je uspela da klub vrati tamo gde mu je i mesto, i po kvalitetu i tradiciji, ali nove obaveze i zadaci tek predstoje, sačuvati status prvoligaša i igrati zapaženu ulogu u novom prvenstvu. Glavni ciljevi moraju da budu prvo opstanak u ovom višem rangu takmičenja, odnosno postavili smo danas cilj da to bude gornji deo tabele. Pojačali smo se par igrača i očekujem da ćemo to i da ispunimo. Da li su svi igrači iz prošlogodišnjeg sastava na okupu? Svi igrači od prošle godine su ovde, rekoh i dva pojačanja. Imperativ je da igramo dobro i da Trstenik dobije jednog stabilnog prvoligaša. Trenerski tandem Milan Đorđević i Zoran Garović će u narednih mesec dana, koliko je ostalo do početka prvenstva, nastojati da slože sve neophodne kockice u rukometnom mozaiku trsteničkog prvoligaša, kako bi ova ekipa igrala dobar rukomet, protkan rezultatima na željenom nivou. Krenuli smo sa priprema i normalno plasirali smo tu prvu ligu Zapad. Nadamo se najboljem, znači da budemo u gornjem delu tabele. Igrački sastav nam je ostao isti od prošle godine sa dva pojačanja trenutno. Jedan je povratnik iz Požarevca, Cvetković Nikola, i nadamo se jednom igraču iz Topanje, on će da ostane tajna, to je superligaški igrač. Ako nam da Bog i sve kockice se slože, imaćemo još jednog strašnog igrača. Prvenstvo počinje poslednjeg vikenda septembra meseca, dakle mesec dana ćete imati vremena da dobro pripremite ekipu. Kakav je plan rada u ovom predstojećem periodu? Pa, plan nam je takav da ćemo pripreme odraditi fizičke u Trsteniku i sve ostalo, jer za toliko novca imamo samo, znači ne možemo se nadamo nekom odlasku na pripreme. Nadamo se najboljem, ekipa, ja mislim da će da bude fizička i spremna, a sve ostalo kako nam se kockice slože. Novo prvenstvo prve rukometne lige Zapad počinje 28. septembra, a Trsteničani će gostovati na vrućem terenu kod starog prvoligaša Novog Pazara. Uz pravu formu, naporan rad i uigravanje kroz pripremne utakmice, u klubu su svi uvereni da će Trstenička hala sportova, poznata kao hram rukometa, ponovo biti puna kao nekada i da će često gromoglasnim aplauzima ispratiti nove prvoligaške pobede sadašnje generacije trsteničkih rukometaša. I
i da čujemo kakvo vreme možemo da očekujemo narednih dana. Jovana Cvetković. Prema najavama meteorologa, sutra u našem gradu možemo da očekujemo promenljivo oblačno vreme sa više sunčanih intervala. Duvaće slab do umeren vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura će se kretati u intervalu od 15 do 19, a maksimalna dnevna od 28 do 33 stepena. Narednih dana nas očekuju pravi letnji dani, kada će se maksimalne temperature kretati od 28. do 32. podelka. Sutra bez električne energije u vremenu od 8.30 do 15 sati Ruišnik, trafostanica broj 1, deo trafostanice prema Medveđi, a u vremenu od 8 do 11 sati Prnjavor, trafostanica broj 1, 2, 3 i Planinica, trafostanica broj 1, 2 i 3, a od 8 do 17 sati Grabovac, trafostanica 3, deo prema Samoposluzi. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Stiže pomoć iz Evropske unije za poljoprivredne proizvođače naše opštine. Održan redovni sastanak direktora ustanova u gradu sa predsjednikom opštine Trstenik. Savet mesne zajednice Trstenik na redovnoj sednici doneo niz važnih odluka. Kod manastira Ljubosinja održan tradicionalni sabor. Na Omladinskom trgu u toku je projekat Bioskop na otvorenom. Rukometaši prve petoletke započeli pripreme za prvu ligu. I sutra sunčano i toplo sa temperaturom do 32 stepena. I to bi bilo sve u dnevniku Radio Televizije Trsteni. Hvala vam na pažnji, prijetno večer.